Diskontinuitet u snabdevanju zdravstvenih ustanova neophodnim vakcinama protiv zaraznih bolesti u Srbiji traje od juna prošle godine. Uprkos redovnim trebovanjima, vakcina nema, niti u dovoljnom broju, niti u predviđenom roku. U ovom momentu na području celog Mačvanskog okruga nema vakcine protiv hemofilusa influence B. U pojedinim vakcinalnim punktovima nema vakcine hepatitis B za malu decu i pojedinim punktovima nedostatak vakcine protiv morbila, rubeola i parotitis. Teško je na čitavom području Mačvanskog okruga, pa se prema urgentnosti organizuju preraspodele postojećih doza. U Šabačkom domu zdravlja troše se zalihe cepiva protiv hepatitisa B, ali... Nemamo vakcinu MMR i hemofilusnu vakcinu. One nam nedostaju. Sve ostale vakcine trenutno posjedujemo. To su uvozne vakcine, verovatno je distribucija na republičkom nivou nešto otežana, pa zaista ne zavisi od nas. Očekujemo negde u drugoj polovini avgusta, takvu smo bar informaciju dobili, da će se stanje stabilizovati i da će stići. Nada je u primjeni novog pravilnika o imunizaciji koji će u praksi biti od nove godine. Sem novina, unosi i dosta komfornosti u kalendar imunizacije. Jednim uvodom se dobija pet vakcina, to je petovalentna vakcina, onda je tu acelularni pertusis koji nije reaktogen, sigurno je poboljšanje i inaktivisan polio. To je sve napredak, međutim, tehnički to neće moći biti izvedeno u 2013. godini, jer nabavka tek sledi tih vakcina za 2014. godinu. Novim kalendarom vakcinacije nestašice cepiva trebalo bi da postanu prošlost. Također i loš obuhvat stanovništva imunizacijom, koji je od odličnih 95% tokom prošle godine počeo drastično da pada.